Podgorici na 2500 metara kvadratnih, otvaranje 10. oktobra u 11 sati. Dobrodošli! Gledate jutarnji program televizije Crne Gore. Uspostavljanje savremenog sistema nadzora mora i komandno-kontrolnog centra jedan je od prioriteta Ministarstva odbrane i Vojske Crne Gore, što je i definisano inoviranim strategijskim pregledom odbrane. U cilju ispunjavanja ovih prioriteta, Ministarstvo odbrane je postavilo sljedeće zadatke. Unapređenje nivoa svjesnosti o situaciji na moru i umanjenje potencijalnih mrtvih zona, unapređenje razmjene podataka u zemlji sa partnerima, uspostavljanje komandno-informacionih sistema za podršku upravljanju, koordinaciji i komandovanju. Ti zadaci realizuju se kroz nekoliko povezanih projekata. Modernizaciju senzorskog sistema, nabavku novog modernog komandno-informacijonog sistema, nacionalni mornarički operativni sistem. Upravo o njemu govorimo ovog jutra. Naši gosti, komandant mornarice Vojske Crne Gore, kapetan bojnog broda Darko Vuković i načelnik odsjeka za komandno-informacijoni sisteme, kapetan korvete Igor Vujačić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledacima televizije Crne Gore. Dakle, Nacionalni mornarički operativni centar je, možemo reći, najveći projekat modernizacije Vojske Crne Gore u prethodnom periodu. Šta je dobila mornarica Vojske Crne Gore otvaranjem ovog centra? Pa da, potpuno ste u pravu. To je najznačajniji projekat modernizacije Ministarstva odbrane Crne Gore u proteklom periodu. Pa ne samo Ministarstvo i mornarica, nego država Crna Gora dobila jednu instituciju od strategijskog značaja. Znači, upotrebom ovih sistema elektronskog nadzora mora, Crna Gora će sada konačno moći da zaštiti svoje pravo i suverenitet u jednom segmentu na moru. Znači, u segmentu kontrole i nadzora svih plovnih objekata, bilo da oni plove teritorijalnim more koje se kreće do 12 milje ili da nadzire sve objekte koji plove u zoni epikontinentalnog pojasa, koji se proteže do sredina Jadrana, tako da kažem. Jer Crna Gora kao pomorska zemlja u skladu sa Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravu mora iz 1982. godine ima pravo i suverenitet nad dijelom tog morskog prostranstva u iskorištavanju svega onoga što more nudi, bilo da se nalazi u vodi ili da se nalazi u podmorju. Osim toga, mi kao mornarica dobili smo danas mogućnost da na ravnopravnim osnovama surađujemo sa zemljama regiona, da budemo jedan odgovoran partner u cilju osiguranja onoga što nam je najvažnije na Jadranu, a to je pomorska bezbjednost i sigurnost. Nadam se da neće zvučati indiskretno ako vas pitam koliko je koštala realizacija ovog projekta. Možda Igor, pošto je... Pa evo, vrlo konkretno, u pitanju su izuzetno mali novci za ono što smo dobili. Kompletan projekat koštao je manje od 3 miliona američkih dolara ili nešto oko 2 miliona eura. Od ukupne sume 50%, odnosno 1,5 milijuna dolara je donacija Sjedinjenih Američkih Država u vidu opreme i softvera upravo za komandno informacioni sistem. Znači, ono što bih rekao, trudili smo se da ovim projektom napravimo spoj, koliko je moguće, nespojivog. Znači, da za što manje novaca, odnosno maksimalno odgovorni prema vlastitom budžetu i situaciji u kojoj smo, obezbjedimo najkvalitetniji mogući sistem, odnosno, mogu slobodno kažem, state of the art ili posljednju riječ tehnike. I mislim da smo u tome uz pomoć naših strateških partnera i uspjeli. Evo imamo i neke snimke koji će svjedočiti ovoj priči. Ajde da pojasnimo malo gledaocima još zašto je sve značajno postojanje ovog centra za mornaricu i vojsku Crne Gore. Pa, značajno je jer mi smo kao mornarica za okružavanje ovog sistema ispunili jedan od partnerskih ciljeva u pristupanju NATO integracijama. To je vrlo bitno jer na taj način mi dajemo svoj doprinos i pospješujemo celokupnom procesu integracije u NATO, a naravno i u drugom periodu u procesu Evropske unije. Kao što sam već rekao, na ovaj način mi postajemo vrlo odgovoran partner prije svega državama regiona i šire. Mornarica Vojske Crne Gore je član takozvane Adrion inicijative, to je subregionalna pomorska bezbjednosna organizacija koja obuhvata šest država, znači sve države Jadranskog mora su tu uključene, plus Grčka. I mi na regularnim osnovama tokom godine imamo niz zajedničkih aktivnosti, od seminara, sastanaka,
kompjuterskih vježbi na komandnih informacijalnih sistemima, zatim imamo stvarne vježbe na moru upotrebom plovnih snaga. Samo da postavim naše gledalce, Crna Gora je bila domaćin te vježbe u 2011. godini kada smo imali jedan cjelokupan sastav, plovni sastav u našem teritorijalnom moru i vrlo uspješno smo izveli tu vježbu. Kažem, mi smo bili posljednja država u tom sistemu koja je imala obavezu da zaokruži taj sistem. Mi danas ćemo, kažem, u realnom vremenu sa svim tim državama razmjenjivati podatke o onim svim brodovima koji su bezbednosno interesanti po nas i naravno za njihove potrebe, a u procesu dostizanja nivoa integracija taj sistem će biti potpuno integrisan sa NATO komandno informacijalnim sistemom i u drugoj fazi sa sistemima koji se koriste danas u EU, također za nadzor ne samo pomorskog saobraćaja, nego za nadzor, da tako kažem, čiste životne sredine, odnosno onečišćenja mora u nekim situacijama koje mogu da se izazovu od strane trgovačkih brodova. Da bi mogao da se realizuje jedan ovakav projekat, u međuvremenu sigurno je morala da se obavi i adekvatna obuka. Naime, koliko je pripadnika Vojske Crne Gore, Mornarice, prošlo kroz obuku za ovaj centar? Pa ovako, želio bih prvo da podsjetim sve gledaoce ili da kažem onima koji nikada nisu bili u situaciji da čuju nešto o tome, obzirom da mlađi građani nisu služili vojsku, da Mornarica još od 80. godina prošloga vijeka ima, ajde kažemo, jedinicu specijalizovanu isključivo za nadzor mora i da kažem da od tih godina do danas vrši elektronsku kontrolu, odnosno nadzor mora. Sistemi su se mijenjali, tokom godina, ovo sada je, kako ste najavili, prva velika modernizacija. To sam napomenuo da bi vam ujedno rekao da je jako veliko iskustvo sastava koji je u toj jedinici u dosadašnjem obavljanju tih poslova, znači praćenju na samim radarima i radu u nekadašnjem komandnom informacijalnom sistemu. S tim u vezi, kompletna jedinica je prošla novu obuku, odnosno seriju kurseva koji su bili organizovani od strane kompanija koje su nam isporučile opremu. Tako da su, recimo, ljudi koji su operateri na radarima prošli posebnu obuku za rad na radarima i za njihovo održavanje. Takođe, ono što je kuriozitet ovog sistema su takozvani Maritime Small Target Tracking sistemi, odnosno posebni računari koji se dodaju uz radare da bi vršili dodatnu obradu slike, odnosno povećali mogućnost pravilne detekcije objekata na moru. Možda nešto kasnije o tome ako bude bilo vremena. S druge strane, znači, drugi dio jedinice prolazi obuke za rad na komandnom informacijalnom sistemu i on se također odigrao u nekoliko faza, znači bili su kursevi za administratore, kursevi za održavanje servera, kursevi za održavanje sistema i kursevi za poslužioce, znači za one koji će direktno obrađivati tu sliku, odnosno voditi računa o tome gdje šta ide od informacija i prezentaciju obrađenih podataka donosiocima odluka. Tako da serija kurseva, kompletna jedinica je prošla kroz to, moram kažem, jako uspješno. Juče smo baš vršili dodjelu sertifikata i entuzijazam koji je vladao u usvajanju novim znanjima, pogotovo što je kompletna obuka bila na engleskom jeziku, je ono što mene svakako raduje i raduje me da od sutra radim sa tim ljudima na novim zadacima. Evo, rekli ste da se odavnina, da tako kažemo, nadzire more. Kako se ono nadzira? Ajde da to malo pojasnimo do sada. I u čemu je sada suština Nacionalnog mornaričkog operativnog centra, zapravo kako je on sada postavljen? Samo da nam napravite neku malu razliku između... Okay. Razlika ima nekoliko koje su, ajde da kažem, ključne. Nekadašnji sistem je bio, opet ću reći, state of the art, znači avangarda u vrijeme kada je nabavljen. 80. godina, tako nešto je, odnosno naš sistem je bio jedini u Evropi koji je omogućavao tako kvalitetan nadzor mora i razmjenu informacija. Ono što je bio problem tog sistema je bio da je sistem generalno bio zamišljen kao zatvoren. Znači isključivo u okviru Mornarice su se kretali ti podaci, bez obzira da su u pitanju bila plovila ili komande na moru. Današnji sistem nam omogućava da imamo sve informacije, znači sa mnogo više senzora, sa različitih senzora, ranije su to bili isključivo radarski senzori ili ono što je ručno unijeto u sistem,
od naših osmatrača. Danas su to podaci sa automatskog identifikacionog sistema, sa raznih drugih sistema, kao što je MSS-AS, koji je globalni sistem za distribuciju informacija o brodovima, takođe vojni, VRMTC, regionalni sistem, znači koji je pokrenut upravo u okviru Jadransko-Jonske inicijative, odnosno Adriona, i neki drugi sistemi, omogućuje nam na bilateralnom planu da već koliko naredne godine u planu je, dakle, da potpišemo ugovore sa Italijanima, potom sa Hrvatima i Albancima kao našim susjedima na moru, o razmjeni podataka između njihovih informacijalnih sistema sa našim. Dakle, ta otvorenost je ono što je bitno. I drugi kvalitet sistema koji nije bio ranije je njegova interagencijska, odnosno nacionalna komponenta. Ta dimenzija je ono što nam je donijelo novi kvalitet. Znači, u novom mornaričkom operativnom centru ima posvećenih mjesta, znači tačno stolica za svakoga od agencija koji ima neku nadležnost na moru. Tako da mogu da budu prisutni, da zajedno sa nama gledaju identične podatke, identičnu sliku, da mogu pravilno da donose odluke, znači zato nam je ta slika i najbitnija. I ono što je bitno, dok smo pod istim krovom, imamo mogućnost da mnogo bolje koordiniramo aktivnosti na moru koje su de facto interagencijski. Šta to govori, sa kim sve razmjenjujemo informacije s mora? Znači, trenutno razmjenjujemo podatke sa mora sa svim mornaricama u svijetu kroz sistem MSS-AS. Znači, on je globalni, s tim što se takvi podaci limitiraju na podatke koji su neklasifikovani, odnosno u okviru AIS informacije, odnosno automatskog identifikacijenog sistema, samo takve se prosleđuju tamo. U okviru regionalnog centra, znači ovog VRMTC-a, prosleđujemo informacije koje su i dodatno obrađene, znači od strane naših ljudi i potvrđene, tako da su imaju dodatni kvalitet, a interagencijski, kao što sam rekao, znači od ovog trenutka pa nadalje, od kada otvorimo centar, bit će sve informacije na raspolaganju za apsolutnu razmjenu za sve ostale aktivnosti koje su vezane za to, uz mogućnost, znači ono što sam rekao, kvalitet je tako da smo se trudili da sa što manje sredstava napravimo što bolji sistem koji je u mogućnosti da iskoristi resurse s kojima već raspolažemo. Znači, pored dva stacionarna sistema koje smo nabavili, tu nam je pokretni centar koji imamo, koji će takođe biti unapređen u toku naredne godine. Očekujemo od Uprave pomorske sigurnosti u okviru njihovog projekta postavljanje jednog radara na koji ćemo takođe dodati naš uređaj, tako da će u svakoj sledećoj fazi nekog kontinuiranog procesa nadogradnje, odnosno poboljšanja svjesnosti o stanju na moru, sistem dobijati sve veći i veći kvalitet. Evo, napomenut ću vam konkretno da je ovaj sistem rađen sa ciljem da obezbijedi da možemo da vidimo od skutera do velikog broda, znači do kontejnerskog broda, naravno ne u svim reonima, znači u obalnom moru moći ćemo da vidimo i skutere do nekoliko milja, što je jako važno nekim drugim agencijama, mnogo važnije nego nama, do toga da smo u stanju da vidimo, kao što komandant mornarice napomenuo, do sredine Jadrana skoro, odnosno da vidimo iza naših granica, da bi mogli da reagujemo tamo gdje je upravo mornarica nadležna. Tako da su sve zone pokrivene, sve veličine brodova, bez obzira da li na sebi imaju neko identifikacijno sredstvo ili ne. Sami sistemi su upravljeni tako, odnosno radarski, da imaju jako veliku pokrivenost između sebe, odnosno prekrivanje, tako da ne može da se desi da je neki radar nešto vidio, da je drugi nije, odnosno da možemo da opet poboljšamo, odnosno dođemo do nekog kvaliteta slike u svim vremenskim uslovima. Tako su i radari birani, da budu različitim opsezima, ali to je već neki tehnički dio. Možemo mirno da spavamo. Da, to je ono što možemo zaključiti iz ove priče, da zahvaljujući Nacionalnom mornaričkom operativnom centru nikad nismo bili bezbjedniji na moru, zahvaljujući vama koji ste tamo unutra i vodite računa o svemu i sve vidite. Da tako nekako pojasnimo, ako se može pojasniti u jednoj rečenici, je li tako? Pa da, tako je. To je, da kažem, prva faza, kao što sam rekao, zaštite suvereniteta i prava Crne Gore na moru. Ono što je bitnije i što slijede nakon toga, to je prisustvo naših brodova na moru. To je taj segment takozvanog presence. Jer nije samo važno da vi pratite situaciju na moru i da kontrolišete, međutim, u određenim situacijama morate da imate brod na moru koji će intervenisati. Znači, bilo da se radi o nekom bezbjednostnom problemu, bilo da se radi o nekoj situaciji traganja i spašavanja na moru,
zagađivanja mora, intervencije, pružanje pomoći u navigaciji, po bilo kojoj intervenciji. Tako da je i to druga neka faza u razvoju celokupnog ovog sistema, odnosno mornarice kao institucije koja ima neka svoju nadležnost na moru. Gospodo, hvala najljepše što ste nas jutros upoznali sa ovom temom. Hvala vam. Hvala i bit će prilike da ponovo pričamo o tome i da posjetimo vaš centar svakako. Hvala još jednom. U nastavku naše emisije Slikom i riječju se selimo do Kosovog luka. Je li imaš ti nešto protiv Kosovog luka? Tamam posla. Tamo pored Danilograda. Pored, da, upravo tako, Danilograd. Naime, učenici i nastavnici